Oko stotina otpuštenih vojnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine protestovalo je u Sarajevu. Nezadovoljni su što nadležne institucije ne poduzimaju ništa da riješe pitanje njihovog penzionisanja. Nakon sastanka predstavnika otpuštenih vojnika sa zamjenikom ministra financija Bosne i Hercegovine očekuje se konkretnije rješenje u narednim danima. U suprotnom najavljuju radikalnije mjere. Protest se je završio dogovorom sa predstavnicima Ministarstva financija Bosne i Hercegovine da u sljedeća dva dana Ministarstvo odbrane dostavi kompletan spisak vojnika koji su prošle godine otpušteni iz službe zbog primjena izmjena zakona o službi u oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Do 18. do 15. sati dostaviti Ministarstvo financija konačan i zvaničan spisak ti ljudi koji imaju pravo na penzije i potrebna sredstva koja su potrebna za te penzije. Nakon ovog dogovora otpušteni vojnici su se razišli, ali je mnogo onih koji sumnjaju da će do tog roka njihov problem biti riješen. Iz šuplje u prazno od ovoga nema ništa definitivno. Ministarstvo financija i trezora Bosne i Hercegovine provešće ovaj zakon na čitavoj Bosni i Hercegovini. Podsećamo, oko 1500 vojnika prošle godine je ostalo bez posla zbog izmjene zakona kojim je propisano. Maksimalna služba vojnika može biti do 35. godine života. Inače, Ministarstvo odbrane naše zemlje do 2013. godine najavljuje otpuštanje dodatnih oko 3500 vojnika.